Dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na danas održanoj sednici Saveta za nacionalnu bezbednost, kojom je predsedavao predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić, razmatrana je političko-bezbednostna situacija u Republici Srbiji, regionu Zapadnog Balkana, kao i stanje na Kosovu i Metohiji, posebno posle najnovijih inicijativa i zahteva Albanaca za prekidom briselskog dijaloga, kao i formiranjem takozvane vojske Kosova. Na sednici je konstatovano da je Srbija stabilna i da ne postoji mogućnost značajnijeg ugrožavanja mira i bezbednosti na teritoriji naše republike. Savet je zaključio da je situacija u regionu turbulentna i složena. Država Srbija uložila je ogroman napor da u ovom delu Evrope budu sačuvani mir i stabilnost, kao i da budu uspostavljeni dobri prijateljski odnosi između različitih naroda, etničkih i verskih grupa. Ipak, bez našeg uticaja postoji opasnost širenja političkih sukoba unutar pojedinih država u okruženju, koji su podstaknuti kako domaćim razlozima političke netrpeljivosti, tako i značajnijim uplitanjem stranih, civilnih i vojnih obaveštajnih službi, navedeno je u saopštenju iz predsjedništva Srbije. Centar za objedinjene usluge Etihad Aviation Grupe, koji je otvoren u Beogradu, pokazuje da Srbi mogu da rade isto što i najbolji i najuspešniji narodi i da Srbija u budućnosti može da pripada grupi takvih zemalja, poručio je premijer Aleksandar Vučić. Beograd postaje centar ovog dela Evrope, rekao je Vučić na svečanom otvaranju Centra za objedinjene usluge Etihada. Najavio je da će centar u narednom periodu zaposliti 700 radnika u najbolje opremljenom prostoru, te istakao da svi radnici u centru govore najmanje jedan strani jezik. Jutros rano između 5:30 i 5:30 za sada pod nerazjašnjenim okolnostima izgoreo je ugostiteljski objekat u Staroj Pazovi u Karađorđevoj ulici poznat pod nazivom Blondie Dancing Bar. Istraga koja je u toku pokazaće šta su uzroci požara, a kako Radio Televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, u požaru nije bilo povređenih, a vatra je najverovatnije izbila zbog dotrajalih elektroinstalacija. Do bolesti zavisnosti, odnosno narkomanije, dovodi negativna situacija u društvu. Roditelji često ne vide ili ne žele da vide da je njihovo dete narkoman. Promene se uočavaju kod kuće i u školi, a veoma često počinju da nestaju novac i vredne stvari iz kuće. Reči su kojima je učenike Staropazovačke gimnazije u problematiku narkomanije uveo dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Dragan Vranješ, zamenik komandira policijske ispostave Stara Pazova, je saopštio podatak da je prosječan životni vek narkomana 26 godina, a ukazao je i na krivično-pravne aspekte posjedovanja i uživanja opojnih droga. Crveni krst je organizovao predavanje, a do kraja mjeseca bit će organizovano i za učenike tehničke i ekonomsko-trgovinske škole. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je najavio danas da će biti izmenjen zakon o poljoprivrednom zemljištu kako bi se ograničila liberalizacija tržišta poljoprivrednog zemljišta i da će to do septembra biti usklađeno sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. On kaže da će se koristiti iskustva Slovenije i Mađarske. Također je najavio da će uskoro biti raspisan prvi obavezujući poziv za privatizaciju poljoprivrednog kombinata Beograd, a da je pismo o zainteresovanosti dostavilo 8 kompanija. Sinoć je u Domu kulture u Surduku održano još jedno humanitarno veče za bolesnog dečaka Stojana Radeku iz Stare Pazove, na kome je prikupljeno 42.000 dinara. U prepunoj sali bogat kulturno-umetnički program izveli su Kulturno-umetničko društvo Branko Marković sa različitim koreografijama i amatersko dramsko pozorište Pepo Krsto sa predstavom Dom za vešanje. Učitelj Dušan Radojčić, koji je ujedno režiser ove pozorišne predstave, ali i organizator humanitarne akcije, istakao je da je ovo drugi put da nastupaju za Stojana. Nedavno su bili u Vojki, a želja im je da pomognu u prikupljanju novca za petogodišnjeg dečaka koji boluje od leukemije i kome je potrebna transplantacija koštane srži u Nemačkoj, a koja košta 300.000 evra.
U vestima sportske teme, u derbiju 16. kola Srpske lige područje Vojvodine, fudbaleri od Mladinca pobedili su u Novim Banovcima Bratstvo 1946 iz Prigrevice sa 2:0. Radnički iz Nove Pazove je savladao Crvenu zvezdu u Novom Sadu sa 2:1, a Dunav iz Starih Banovaca je izgubio od Radničkog u Zrenjaninu sa 3:1. U 16. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Veternik sa 3:0. Podunavac je u Belegišu savladao Indeks iz Novog Sada sa 3:1, a Sremac iz Vojke je poražen od Mladosti u Bačkom Jarku sa 3:2. Utakmica 16. kola Sremske lige u Klenku između Borca i Jadrana iz Golubinaca završena je rezultatom 0:0. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u posljednjem 18. kolu Superlige pobedile su u Užicu Jedinstvo sa 3:1 u setovima i ligaški deo prvenstva završile na prvom mestu sa 16 pobjeda i 50 bodova. U 18. kolu Prve lige odbojkašice Omladinca izgubile su u Novim Banovcima od ekipe Takovo Zvezda Helios iz Gornjeg Milanovca sa 3:0 u setovima. A u 20. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije Dunav iz Starih Banovca poražen je u Staroj Pazovi od Spartaka iz Subotice sa 85-79. Posle ovog kola Dunav ima 31 bod i nalazi se na 6. mestu na tabeli, a u narednom kolu će igrati u Beogradu protiv ekipe OKK Beograd. Sutra promenljivo oblačno i dalje prohladno sa sunčanim intervalima, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 10 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za večeras u našim vestima. Prijetno!